U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, danas 12. maja, po starom julijanskom kalendaru ili po novom, 25. maja, Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja Svetoga Nikodima Srpskoga. Njegovim molitvama, Gospod Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Pajsija Svetogorca, naslov besede: ne brinimo se zbog kraja sveta, već da ne umremo u gresima. Onaj ko se nalazi u stanju gnjeva ili duhovne pometenosti i u takvom stanju kritikuje rđavo duhovno stanje u kome se nalazi ovaj svet, da bi navodno tom svetu doneo dobro i duhovni mir, nalik je na onoga ko snažnim mehom uduvava vazduh u vatru da bi ugasio, a u stvari je time samo još više rasplamsava. Onaj koji iz egoističnih pobuda propoveda reč Božiju i koji je na to podstaknut svojim strastima, sličan je ježu koji na svojim bodljama nosi zrna grožđa da bi nahranio svoje mladunce, ali ih usled svojih nervoznih pokreta više ranjava nego što ih hrani, naročito dok su još sasvim mali i nežni. Svaki pravoslavni hrišćanin je obavezan da kod inoslavnih budi dobar nemir, da bi ovi shvatili da se nalaze u zabludi i da ne bi ostajali u svom lažnom miru i da ne bi bili lišeni kako bogatih blagoslova pravoslavlja u ovom životu, tako i velikih večnih blagoslova Božijih u životu budućeg veka. Oblagodaćeni čovek Božji predaje drugima blagodat Božiju i duhovno menja telesne ljude, oslobađujući ih od ropstva strastima, čime ih približava Bogu i spasenju. Uopšte ne treba da se bavimo time kada će se zbiti drugi dolazak Hristov, zato što će nam u času naše smrti biti suđeno po duhovnom stanju u kome nas je smrt zatekla. Bogu našem slava i hvala, babjek. Amin.